u Sjedinjenim Državama, Britaniji i Japanu, Apple iPhone je postao jako popularan. Kupci satima strpljivo čekaju da kupe novi iPhone 4. Alex Lee živi u Dubaju, ali je došao u London kako bi kupio novi telefon. Došao sam jer zaista želim novi telefon, kaže Alex. iPhone 4 je brži, tanji, baterije traju duže i usto ima mogućnost videopoziva. Apple nije jedina kompanija koja proizvodi takozvane pametne telefone koji omogućavaju pristup internetu. Ali lojalni kupci kažu jednostavnost korištenja Apple-ove telefone čini posebno. Jednostavnost upotrebe iPhone-a je nevjerovatna i lajk za tehniku mogu koristiti, kaže jedan od kupaca. Do kraja jula iz Apple kažu da će iPhone 4 biti dostupan u dodatnih 18 zemalja, a do kraja septembra u 88 zemalja širom svijeta. Ali ekspert za tehnologiju Rob Atkinson kaže da vjerovatno neće biti u široj upotrebi u mnogim zemljama u razvoju zbog njegove cijene i pretplate za pristup internetu. Ne mislim da će ovih telefona biti mnogo u područjima u razvoju ili na kontinentima kao Afrika, na primjer. Možda će ih imati manje grupe korisnika sa visokim prihodima, ali mislim da će biti sve više u zemljama Južne Amerike. Atkinson kaže da će zemlje sa rastućom srednjom klasom mnogo brže prihvatati pametne telefone. U zemljama u razvoju to će biti duži proces gdje će možda poslovni ljudi, farmeri, vlasnici malih firmi, profesionalci biti prvi korisnici, kao i liječnici, vladini, zvaničnici i postepeno će se povećavati broj korisnika kako se povećava i broj aplikacija na telefonu. Atkinson kaže da Apple iPhone nailazi na rastuću konkurenciju ostalih kompanija, kao što je Google koji pravi svoj vlastiti pametni telefon. Sa većom konkurencijom eksperti očekuju opadanje cijene, što će pametne telefone učiniti dostupnijim širom svijeta.